Izbori su kamen temeljac demokracije i najbolji pokazatelj situacije sa političkim pravima i slobodama u zemlji. Najnovi izvještaj o Crnoj Gori Evropske unije pokazao je da je nivo povjerenja u izborni okvir i dalje na niskom nivou. Preporuke ODIHR-a i dalje ostaju na snazi. Izborni pravni okvir mora biti preispitan na obuhvatan i temeljan način i on mora obuhvatiti sve ključne aspekte procesa. Oktobra 2018. godine Skupština je uspostavila privremeni odbor koji će se baviti daljom reformom izbornog i ostalog zakonodavstva. Odbor i dalje ima ambicioznu agendu koja obuhvata obuhvatne izborne reforme koje moramo sprovesti prije narednih parlamentarnih izbora koji će se desiti sljedeće godine. Želio bih ovdje da istaknem da se ne radi samo o divnoj prilici, već prije svega i obavezi svih političkih partija u Crnoj Gori da aktivno učestvuju u radu privremenog odbora i da unaprijede izborni okvir, izborno zakonodavstvo. Reforma izbornog zakonodavstva mora da ide ruku pod ruku sa novim praksama transparentnih institucija za nadzor, koje moraju izraditi kapacitete i zadobiti povjerenje javnosti. U tom smislu, Državna komisija mora da zauzme proaktivan stav u sprovođenju svojih zadataka na efikasan način i ta komisija mora da obezbijedi da ima dovoljne administrativne i tehničke kapacitete da sprovodi svoje obaveze i sprovodi svoj mandat shodno zahtjevima zakona. Imamo velika očekivanja od strane Agencije za sprečavanje korupcije u dijelu nadzora finansiranja političkih partija. Ovaj projekat koji je CEMI implementirao, neka slobodni izbori postanu navika, izgradnja povjerenja i integritet izbornog procesa u Crnoj Gori, doprinio je davanju preporuka u dijelu administracije izborne, državnih institucija, pravnog sistema, zastupanja predstavljanja žena i nacionalnih manjina, okvira za finansiranje političkih partija i analizu medija i okruženja. Dva ispitivanja su pokazala šta javnost misli o kvalitetu posljednjih izbora. Međutim, preduslov za napredak zemlje u ovoj oblasti jeste iskrena želja zemlje da reformiše izborni sistem na obuhvatan način i u skladu sa međunarodnim i evropskim standardima. U nedostatku takve volje, svako eksterno finansiranje ili tehnička podrška, odnosno nikakvo eksterno finansiranje i tehnička podrška, neće doprinijeti reformi izbornog procesa.